Šta ima novo? U okviru šestog kola zone Morava fudbalski klub Tutin je na svom stadionu dočekao fudbalski klub Jedinstvo iz Konjevića. Na gradskom stadionu Tutinu bilo je oko 120 prisutnih navijača. Prvih 11 za Tutin su bili Alić, Šaćirović, Trtovac, Đerlek, Hot, Plojović, Hadžić, Hamzić, Goruždić, Ćosović i Marovac. A za Jedinstvo Veselinović, Obradović, Ostojić, Lakićević, Krasojević, Čirović, Stanojević, Perišić, Krđić, Milosavljević, Milovanović. Meč je od početka bio tvrd, pa je već u 11. minutu Milosavljević Aleksa dobio žuti karton, nakon čega ga je ispratio i Đerlek Adnan sa žutim kartonom u 24. minutu. Nedugo zatim Plojović Dženan je u 32. minutu tačnije postigao gol, a ispratio ga je malopređašnji pominjani Milosavljević Aleksa u 36. minutu i to je bilo 1-1. U 40. minutu fudbaler Tutina Goruždić Samin je dobio žuti karton, nakon čega je Ostojić u 45. odnosno 46. minutu u sudijskoj nadoknadi prvog poluvremena dobio žuti karton. U drugom poluvremenu ništa novo. Žuti karton dobija Šaćirović Adis, poslije njega i Hamzagić Hidajet, a Marovac Ertan daje gol u 77. minutu i to je, ispostavit će se, pobedonosni gol za fudbalski klub Tutin. Nakon ovog kola fudbalski klub Tutin je rangiran kao drugi sa 15 bodova jednom izgubljenom utakmicom iza Šumadije koja sa 18 bodova je zabilježila sve pobjede.